Za potrebe Policijske uprave Kraljevo konkurs je raspisan za 15 policijskih službenika za radno mesto policajac, a 11 polaznika za radno mesto saobraćajnog policajca. Ovaj konkurs za upis 1500 polaznika Centra za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici raspisalo je Ministarstvo unutrašnjih poslova i odnosi se za potrebe više lokalnih samouprava. Što se tiče uslova za prijavu kandidata na konkurs, jedan od uslova koji je izmenjen u odnosu na prethodne konkurse, to je pomerena starosna granica. Dakle, starosna granica za upis, to jest za prijem kandidata je uopšte 30 godina. Ranije je ta granica bila 24, sada je pomerena 30, dakle, sa datumom zaključenja konkursa, što je 6. novembar, kandidat ne sme da ima više od navršenih 30 godina, odnosno ne manje od 18 godina. Još neki od opštih uslova za konkurs, odnosno za prijem kandidata u Centar za osnovnu policijsku obuku jeste da kandidat ima prijavljeno prebivalište na teritoriji Republike Srbije minimum godinu dana, da ima prijavljeno prebivalište na području policijske uprave za koju je raspisan konkurs, onda da nema bezbednosne smetnje u skladu sa zakonom o policiji. Takođe, treba da ispunjava kriterijume zdravstvene, fizičke i psihološke kriterijume koji su propisani za prijem kandidata u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Konkurs je raspisan 17. oktobra i otvoren je do 6. novembra. Svu potrebnu dokumentaciju zainteresovani kandidati mogu predati u najbližim policijskim upravama, a mogu se bliže informisati o svemu ovome na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova i sajtu za osnovnu policijsku obuku.